rješenja. To će sve biti na dobrovoljnoj osnovi. Dobro bi bilo kad bi postao jedan košarkaški klub i da svi stanemo iza njega, da on ima i omladinske selekcije, da ima i svoj Feniks nastroju. Ostaćemo u nekoj poziciji, ostaćemo u poziciji da je to čista improvizacija, da se vi snalazite, da se kultura isto raditi isto i sa judo sekcijama i sa atletskim klubovima, jer jednostavno došli smo, ono što kaže, do zida, dalje više ne može dešavati i to više nećemo trpiti, podvukli smo crtu što se tiče toga. O relokaciji sredstava u budžetu dobit ćete određenu svotu novca, sad je to. Ja bi samo malo sad možda ovu priču vi znate, ali možda ostali ne znaju kako smo mi uopće došli na ideju da formiramo klub, šta nam je bila vodilja, ona koja nas je cijelo vrijeme kroz cijelo takmičenje i samu tu ideju povukla da formiramo taj klub. Mi smo ga formirali 10 dana prije samog početka druge lige, samim tim smo bili u problemima i sa kotizacijom i sa licenciranjem igrača, tako da smo propustili i onaj glavni dio, pripremni dio perioda košarkaškoj koji smo morali obaviti i koji kroz cijelu sezonu nas je on pratio, bojali smo se pogledi da nismo bili spremni. Znači ta neka 4 mikrociklusa koja smo trebali odraditi, nismo odradili. Ušli smo faktički, prvi nam je trening bio i prva utakmica gdje smo gostovali u Čajniću kao najteže jedno gostovanje. Čajnića mali grad, ali ima jaku, ono što se kaže istoriju košarkašku, tamo je slabo ko uspio i komesar naš zna da je tamo ko slabo uspio da pobjedi, mi smo to uspjeli i to nam je dalo još jednu dodatnu snagu da izguramo cijelu sezonu. Drugo, rekli ste sami za dvoranu, to nam je i bio cilj, igranje bez publike, bez dvorane, na nekim stranim terenima. Mi smo domaćini bili u Lukavici, u Sokovcu, u Rogaci, to nema smisla, jer mi igramo radi nas normalno, igramo radi publike. Sad ova dvorana otvara nove mogućnosti, mi smo ušli zbog toga u ovu priču. Rekli ste sami, mlađe selekcije, klub ne može da postoji bez mlađih selekcija i nema takva ideja u ovom kojem smo mi krenuli. Možda jeste pogrešno u startu, ali mi smo krenuli od onog vrha pa dole se spuštamo. Probamo da uđemo veći rang pa ćemo onda da pravimo i saradnju, što ste rekli, sa 3 poena, nećemo okrupnjavati, nećemo sitniti stvar, nego ćemo ukrupniti, probat ćemo da napravimo saradnju sa njima, da mi sad ne primimo neke nove škole, što vi ne bi održali normalno, bilo bi mali prostor, malo djece na ovim prostorima, tako da se iskreno nadam da ćemo uspjeti da napravimo saradnju sa njima. Oni nemaju prvi, nemaju seniore, imaju sve selekcije, mi imamo seniore, nemamo ostale selekcije, moramo ih imati, tako da se nadam da ćemo do početka ove sezone znati i to. Dalje, kroz tu drugu ligu smo prošli, sami ste rekli, kroz probleme sa financijama, malo smo imali sredstava, imali smo za prvi dio prvenstva, išli smo kako smo išli sa svojim autima, vozimo po 3-4 sata, izađemo, igramo utakmicu, svi smo bili i treneri, svi smo bili igrači, svi smo bili i šoferi, mi smo, što nas vidite ovdje, to je uprava kluba bila. Tako da sad ćemo pokušati svojim, svako je dobio zadatak, da pokuša da nađe nekim svojim entuzijazmom sredstva neka i neke ljudi koji će pomoći ovu priču. Da je pravimo, da nemamo i kome napraviti. Pa utoliko vam ja još više čestitam da je vaš rad vrijedan pažnje, zato što će biti i vama još izazovniji, da će sutra ova dvorana biti jedan uslov koji malo ko ima, pa da ti rezultati budu puno bolji. Zato smo se i dogovorili da tim malim sredstvima krenemo, pa i vi sad u međuvremenu vidite malo sponzora, malo nemojte odmah misliti, bit će para nema nikad, ali da će biti bolji dani oči i za košarku i odboj, kao vidi već ima neko interesovanje i za rukomet. Zapadno smo naravno i oni su toga svjesni vezano za organizaciju kluba da se puno na tome treba raditi, počeo kao što načelnik kaže upravo dobro napraviti, naći dobre sponzore, naći dobroga, znači podršku i lokalne zajednice. Meni je posebno drago čuti ovako ovu priču vašu, ne samo za dvoranu nego i za raspoloženje u kom pravcu se ide što se tiče sporta na Palama, gdje je stvarno, ako ima i gdje meka za razvoj sporta, to su Palame, zato što su univerzitetski centar, zato što su u svakom drugom pogledu ovako predstavlja jedan centar regije i mislim da je zaista šteta tom dijelu ne posvetiti posebnu pažnju, a posebno tu saradnju sa univerzitetom gdje ja mislim da je jedna od osnovnih
Zadaća bi trebala biti univerzitetu da vodi računa o toj djeci gdje će se upražnjavati svoje slobodne aktivnosti, a nažalost se to otišlo tu u nekom drugom pravcu, kao što sam sada čuo, pogotovo za ove neke akademske sportove gdje je košarka ovako na prvom mjestu. Znamo što su postigli u prethodnoj godini i da im zaželim zaista onako srca uspjeha u narednoj sezoni debitantskoj u prvoj ligi Republike Srpske. I kapiten, i presjed. Danas smo došli da, pošto smo napravili uspjeh za nas istorijski, jer smo tek oformili ove godine, u stvari prošle ove prvenstvene godine, klub, košarkaški klub Jahorn, uspjeli smo da iz nižeg ranga, iz druge ligi, uspijemo da uđemo u veći rang, u najveći rang u Republiku Srpsku, u prvu ligu, pa smo danas sa komesarom našim, koji je komesar iz Košarkaškog saveza Republike Srpske, on je došao ovdje da nam upriliči i dodijeli pehar za osvojeno prvo mjesto i ulazak u veći rang takmičenja, znači u prvu ligu Republike Srpske. Primljeni smo od načelnika opštine i od predsjednika skupštine. Zahvaljujemo se ovom prilikom i načelniku što su nas primili srdačno i što smo čuli ove riječi koje smo čuli za nastavak ovo što sve planiramo da radimo u budućnosti. Sad, mene zanima šta vas očekuje u prvoj ligi? Pa nas očekuje u prvoj ligi, ima 12 ekipa sad, veoma težak posao, vidit ćemo kako stojimo sa budžetom, kako stojimo sa budžetom kluba, pa ćemo da planiramo ciljeve, da li opstanak u ligi, da li play-off, možda u zavisnosti od sredstava koja bude imamo, možda i da sad može jednim do dva pojačanja i probamo da uđemo u veći rang takmičenja. Uglavnom, bitno nam je da vidjeli ste dvoranu, znači da popularizaciju košarke na ovim prostorima napravimo što veću, da uvedemo znači te mlađe selekcije, pionire, kadete, junire, jer bez djece i nema košarke, da ova dvorana bar polovično bude puna jer mi igramo košarku i radi nas, ali i radi publike, tako da očekujemo da će ovaj naš ovdje, kako ćemo ga već nazvati, centar sporta i košarke, da bude bar, ako ne pun, onda polovično pun da gleda naše utakmice. Nadam se da imamo tu i 4 fakulteta, tu je veliki broj studenata, mi ćemo ih animirati da nam dolaze na te utakmice. Ovi momci koji igraju za naš klub, sve su to studenti, bivši i sadašnji, akademski građani naši, dosta ih, većina u stvari nema posao, pa tako vidit ćemo kako ćemo za narednu sezonu, koga ćemo uspjeti da zadržimo, da li ćemo neka pojačanja, to sve zavisi od ovoga budžeta i od opštinskih vlasti i samih nas, da li ćemo naći nekog generalnog sponzora da to ćemo upisati. A mi smo krenuli, na ideju smo došli čisto sa 10 dana pred sam početak prvenstva, smo došli na ideju da sa nekog rekreativnog tog našeg druženja prijeđemo da se takmičimo u taj, znači u drugoj ligi Republike Srpske. Ušli smo faktički dan pred samo prvenstvo, nismo odradili pripremni dio, znači nismo se spremili dovoljno, to nas je vuklo cijelo vrijeme kroz cijelu sezonu, bojali smo se povreda, mali fond igrača, nas 10 ima gdje smo svi treneri i igrači i rukovodstvo i uprava, tako smo krenuli s tom pričom, mala sredstva, nekako smo na kraju kad smo podvukli crtu, ne znam kako smo uspjeli da uopšte iznesemo što smo u tom dijelu sezoni imali razigravanje sa ekipama iz Krajine, znači sa banjalučkim ekipama koji su dosta jači, Prnjavor, jedan drugi Doboj, to su ekipe sa velikim budžetima, 20-25 hiljada, mi smo baš sa malim sredstvima, ali nekako smo uspjeli da izguramo tu našu priču. Nadam se da ćemo ove godine u toj prvoj ligi, da uradimo našu misiju, da, što sam rekao već, da popularizujemo košarku, sport uopšte, da djecu sklonimo i privučemo. Do sad nismo mogli imati navijača, nismo mogli nešto masovno da se bavimo sportom uopšte, zato što na Palama nije postojala adekvatna dvorana gdje se moglo igrati. Ima nam Stambočić jedna mala, imamo jednu Mokro malu, ali te dvorane ne ispunjavaju standarde i uslove koje mi moramo da bi se takmičili uopšte u bilo kakvom rangu takmičenja. Tako da se nadam da ćemo, imamo u narednom periodu, ja mislim da ćemo napraviti saradnju sa košarkaškom školom košarke 3 poena, jer oni imaju sve mlađe selekcije, oni nemaju taj prvi tim, mi imamo prvi tim, nismo htjeli da pravimo mlađe selekcije, da ne bi sitnali priču pa da bude puno klubova, tako da ćemo se integrisati, napraviti jedan snažan košarkaški kolektiv koji, nadam se ovdje, da će da ima uspjeha. Pa ja sam i danas imao priliku da kažem jednu rečenicu, to su Pale grad, mladosti i sport.
Palama radi preko 25 klubova i ova sportska dvorana upravo bit će mjesto okupljanja svih dvoranskih sportova, a i drugih. I završetkom ove dvorane stiču se bolji uslovi za sport, za sve sportove, kažem, na području opštine Pale. Mi ovdje izdvajamo velika sredstva upravo zbog toga što smo do sad znali da nemamo uslova za razvoj sporta, iako imamo dobrih sportista, zato ćemo sad, kažem, imati dobre uslove. Ovo za opštinu Pale znači mnogo za njene klubove, za njene sportiste, s obzirom da u Palama je oko 6000 studenata, 4 fakulteta, tako da jedan veliki broj studenata dolazi sa strane koji su se bavili sportom, a uključuju se ovdje i u ove druge klubove. Tako da s gradnjom ove dvorane mi ćemo imati puno bolje uslove, a i klubovi će isto tako moći da postižu bolje rezultate. Meni je danas drago da je ekipa Jakorine, košarkaški klub Jakorina Pale, sama praktično izborila mjesto u prvoj ligi Republike Srpske. Mi ćemo dodijeliti neka sredstva, početna sredstva, upravo zbog toga što su nas iznenadili svojim kvalitetnim radom, da bi mogli da se pripreme za narednu sezonu, a u idućem budžetu ćemo i sigurno planirati sa malo većim sredstvima, jer ovi uslovi će sigurno dobro doći.